Povodom proslave jubileja 100 godina rada tehničke škole u Novom Pazaru organiziran je šahovski turnir na kojem je učešće uzelo 14 nastavnika i profesora iz Novog Pazara. Direktor tehničke škole je naglasio da će nakon takmičenja nastavnika u šahu biti organizirano i takmičenje učenika srednjih škola. Centralna proslava će i svečana akademija biti 24. aprila u holu škole. Povodom jubileja naše škole, aktiv matematike i šahovska sekcija naše škole organizuje turnir u šahu. To je znači samo jedan od aktivnosti i proslave našeg jubileja. Ovo je turnir za nastavnike, međutim također ćemo da organizujemo i turnir za učenike srednjih škola. Organizatori zahvalni šahovskom klubu Svojibor, koji im je ustupio opremu za turnir, kao i predsjedniku šahovske sekcije osnovne škole Desanka Maksimović. Prvo mjesto osvojio je Ćorović Šaćir, drugo mjesto pripalo je Nikić Nenadu, a treće mjesto osvojili su Hot Džemo i Ličina Faris.